vrijeme je za našu redovnu rubriku Vrijeme. Ovog jutra moj gost je naš dragi kolega, mogu reći, meteorolog Bakir Krajinović. Bakire, dobro jutro i dobrodošli u sunčano jutro. Dobro jutro vama i gledavacima ovog kanala. Po navici petkom mi volimo pričati o vremenu, o svem onome što nas očekuje ovog vikenda, ali i u narednoj sedmici. Pa evo, da li možemo očekivati neki lijep i sunčan vikend koji ćemo iskoristiti u prirodi? Pa ne baš. Danas možemo uživati u dosta sunca, dosta lijepih trenutaka kada je u pitanju vrijeme i trebamo to iskoristiti ovo prije podne. Već u večernjim satima stiže nam promjena u vidu hladne frontalnog sistema koje nam dolazi sa sjeverozapada i donosi obilje padavina u Bosni i Hercegovini. Širom zemlje će padati kiša, pretežno će to biti kiša, ali na planinama se može očekivati snijeg. U centralnoj istočnoj Bosni i u nižim predjelima može biti snijega. Temperature tokom jutra dosta niske, za vikend od minus 3 do 2 stepena, a tokom iduće sedmice čak i minus 5 stepeni može se očekivati tokom jutra. Dnevne temperature oko 8 u Bosni, u Hercegovini do nekih 11 stepeni Celsjusa. Najmanje padavina svakako u Hercegovini, kako to inače biva tokom ovog perioda godine, ali i na sjeveru naše zemlje padavine neće biti toliko izražene koliko će to biti na zapadu i u centralnim predjelima naše zemlje. Znači li to da će nam i proljeće tako početi i možda većinski dio proljeća upravo izgledati onako kako ste sada najavili, kišovito i tmurno? Za nas klimatologije proljeće počinje 1. marta, međutim astronomski ono će tek početi u drugom dijelu mjeseca marta. I ovaj kraj zime je recimo blag. Treba pomenuti da samo, sjetimo se 2005. godine, gledalci koji obilježavaju, koji imaju važne datume za tu 2005. godinu i temperatura koje su se spuštale do minus 20 stepeni Celzijusa. Tako da ovo što očekujemo u narednom periodu nije ni blizu temperatura koje smo imali u prošlosti. I kad su u pitanju snježne padavine, jutrošnjih 130 cm snijega na Bjelašnici nije ni blizu onog što smo imali na današnji dan 1986. godine. Na Bjelašnici je izmjereno 296 cm snijega, a u mjesecu martu rekord za vrh naše ljepotice je 360 cm snijega. Dakle, zima ni blizu nije završila, a proljeće, prema prognozama koje imamo, bit će u znaku nešto toplijih vrijednosti temperatura zraka sa nešto manjim količinama padavina. Dakle, slično vrijeme, klimatološki govoreći, slično vrijeme kao što smo imali tokom ove zime. Nešto toplije i sušnije u odnosu na prosječne vrijednosti. Najavili ste ovaj vikend padavine. Ovog vikenda održava se jedna važna trka u Zenici. Pa evo, možemo li dati malo konkretniju informaciju o vremenu u Zenici, evo konkretno na području Smetova? Kada je u pitanju Zenica, odnosno cijeli prostor centralne Bosne, padavina će biti, povremenih padavina, neće to biti pretjerano velike količine. Temperature će biti niske tokom jutra, sredinom dana, to će biti oko 5 stepeni Celzijusa. Dakle, tmurno uz povremene padavine i niske temperature zraka, tako da sve ono što je se odvija vani mora biti prilagođeno ovim vremenskim uslovima kako bi se i odvijalo po planu.